Na državnom takmičenju iz matematike održanom u Šapcu, Petar Popović, učenik Pirotske gimnazije, osvojio je drugu nagradu. Ovo nije njegovo prvo takmičenje iz matematike. Kako kaže, matematiku je zavoleo još u osnovnoj školi. Takmičio sam se i kroz osnovnu školu kao i u prvom razredu srednje škole i drugom. Mm-hmm. Ali u drugom nismo osvojio plasman, tako da da. Dobro. Ovog puta kako je bilo? Pa, bilo je teško, ali uz dobru pripremu koju smo imali sa profesorkom Aleksandrom, uspjeli smo da osvojimo nagradu. Oslobođen sam prijemnog ispita za matematike na fakultetima tehničkih nauka i prirodno-matematičkim fakultetima. Petar je učenik trećeg razreda, a zbog državnih takmičenja iz matematike stekao je uslov za upis na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu.